Sada vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obići će sutra i u petak 7. i 8. februara Pčinski okrug, čime će započeti kampanju Budućnost Srbije. U okviru kampanje Vučić će obići svih 29 okruga u Srbiji kako bi građanima predstavio postignute rezultate, dalje planove i istovremeno će biti u prilici da čuje njihove primedbe. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je da Priština nastavlja sa jednostranim potezima koji ne doprinose regionalnoj stabilnosti, dodajući da se nada da će svet prepoznati koji je konstruktivan, a ko je suprotno od toga. Na pitanje novinara o taksama koje je Priština uvela, kao i o nedavno usvojenom statutu kombinata Trepča, Brnabićeva je ukazala da Priština radi sve suprotno od onoga što bi doprinulo tome da se Beograd i Priština vrate dijalogu. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je danas privrednike iz Vojvodine koji predstavljaju svoje potencijale na međunarodnom sajmu svežeg i smrznutog voća i povrća koji se od 6. do 8. februara održava u Berlinu. Nakon obilaska izlagača, predsednik pokrajinske vlade istakao je da je cilj zajedničkog nastupa koji pod pokroviteljstvom vlade autonomne pokrajine Vojvodine organizuje Razvojna agencija Vojvodine, promocija i osnaživanje srpskih poljoprivrednih preduzeća i gazdinstava. Policija je uhapsila 70-godišnjeg SČ iz Nove Pazove koji je osumnjičen da je 3. februara na adresu redakcije televizije N1 uputio pismo sa pretećim sadržajem. Saopšteno je iz MUP-a Srbije. Po nalogu 3. osnovnog tužilaštva osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, rekao je Tanjugu portparol tužilaštva Ivan Marković. U tom roku će osumnjičeni biti priveden u tužilaštvo na saslušanje, nakon čega će biti odlučeno o daljim koracima. Razvojni fond Vojvodine, na čijem je čelu Goran Savić, tokom 2018. godine odobrio je preko milijardu dinara za kreditiranje srednjih, malih i mikropreduzeća i preduzetnika kroz dugoročno finansiranje trajnih obrtnih sredstava i investicionih projekata, kao i kratkoročno kreditiranje kojim su finansirani izvoz i obrtna sredstva. Također, sredstva su iskorišćena i za ulaganje u individualna poljoprivredna gazdinstva. Pored privrede i poljoprivrede, sredstva su korišćena i za ulaganje u turizam, ističe se u saopštenju Razvojnog fonda Vojvodine, u kojem se između ostalog navodi da je prošla godina bila najuspešnija od samog osnivanja. Ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić kaže da je do sada rad 90% državnih službenika ocenjivan najvišim ocenama, navodeći da to nije realno stanje i da će nove uredbe uvesti jasne kriterijume za ocenjivanje njihovog rada. Državni organi su zato u obavezi da do 15. marta definišu svoje ciljeve, kaže Ružić, i dodaje da više neće biti moguće da jedan državni službenik napreduje ili dobije najvišu ocenu ako cilj sektora ili državnog organa nije ispunjen. Dodaje i da se povećanje plata može jasno dovesti u korelaciju sa vrednovanjem radne uspešnosti. Prema izveštaju Instituta za javno zdravlje Vojvodine, trenutno je na teritoriji Vojvodine registrovan srednji prag intenziteta aktivnosti virusa gripa sa rastućim trendom. Predominantan je virus influence tip A1, H1N1, koji u najvećem broju slučajeva prolazi spontano, bez komplikacija za oko nedelju dana. A na teritoriji Srbije nije registrovana pojava afričke kuge svinja, ali su ipak na snazi preventivne mere, izjavio je danas ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Nedimović je naveo da za sada nismo ugroženi, ali postoji opasnost jer se radi o vrlo zaraznoj bolesti ove vrste životinja. Zbog elektromontažnih radova najavljenih za sutra 7. februar u Golubincima u periodu od 9 do 11 časova bez struje će biti ulica Fruškogorska od broja 2 do kraja, prkos leva strana ulice. U periodu od 10.30 do 11.30 bez struje ulica Zanatlijska do ulice Đurđevske, a od 12 do 13 časova bez struje ulica Pazovačka u smeru ka centru. Istog dana u Staroj Pazovi od 8.30 do 11 časova bez struje su ulice Vere Miščeviće, Braće Feldi, Felde Klačika i Sidore Sekulić od broja 32 i 33 do ugla Braće Feldi i Kamenjara. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Na severu ujutru slab mraz, u toku sutrašnjeg dana pretežno sunčano vreme, u ostalim krajevima pretežno oblačno, ujutru nego istoku slaba kiša, na planinama sneg, posle podne postepeno razvedravanje, vetar slab, prepodne severozapadni, posle podne jugoistočni. Najniža temperatura od minus 3 do 3, najviša dnevna od 5 do 9 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.